Ministar bez portfelja u vladi Srbije Sulejman Ugljanin izjavio je za agenciju Anadolija da će Bošnjaci biti faktor stabilnosti i povezivanja svih balkanskih država. Bošnjaci su jedan civilizovan narod Balkana. Imaju svoje parlamente, stranaka u BiH, Crnoj Gori, Makedoniji, a isto tako i u Srbiji, kazao je Ugljanin i podsjetio na podršku Bošnjaka u Srbiji stranci Demokratske akcije Sandžaka. Bošnjaci su nam svojom podrškom dali pravo i preporuku da podržimo vladu, pod uslovom da nova vlada omogući Bošnjacima da budu zastupljeni i u sudstvu, i u policiji, i u tužilaštvu, i u svim državnim institucijama. I to je cena mog ulaska u vladu, rekao je Ugljanin. Ugljanin je tokom posete Podgorici povodom iftara, čiji je domaćin bio ministar u vladi Crne Gore Rafet Husović, rekao kako su Bošnjaci jedan narod koji predstavljaju lideri na funkcijama u različitim zemljama. Gospodin Husović i ja predstavljamo Bošnjake u Srbiji i Crnoj Gori. Bošnjaci su jedan narod i mi smo večeras demonstracija jednog bošnjačkog jedinstva, istakao je Ugljanin. Izrazio je zadovoljstvo zbog činjenice da je zajedničkom prošlosedmičnom iftarskom druženju u Podgorici pod pokroviteljstvom crnogorskog ministra Husovića prisustvovao i zamenik turskog premijera Bešir Atalaj i predsjednik Crne Gore Filip Vujanović, ali i brojne druge visoke zvanice iz regiona.